Slušamo džez u studiju, uživo svira Milan Petrović Kvartet. Thank you.
Tokom emisije slušamo kvartet Milana Petrovića. On je klavijaturista, kompozitor i tekstopisac. Milane, dobrodošli u emisiju od Libitum. Hvala. Drago nam je da svirate uživo i ovo je specifična fuzija svega kvaliteta, možemo reći world music. Muzika sveta, na početku smo rekli džez, ali tu ima i panka, i bluza, popularne muzike, čega još? Pa, mislim da je najbolji naziv kvalitetna instrumentalna muzika, pa sad ima tu elemenata zaista i na prvom albumu je recimo bila jedna grčka tema, pa sniman buzuki na drugom albumu smo se igrali sa raznim poznatim domaćim i svetskim temama od Smaka do Enter Sandmana Metallica, a sad na trećem albumu koji će biti uskoro bit će opet world muzika, bit će džez elemenata, bit će bluza, funka. Dobro je što nam daje ovakva postavka koju imamo, daje nam mogućnost da se više igramo sa muzikom, tako da možemo reći da je kvalitetna instrumentalna muzika i da je možda više world music od džeza, ali dobro prolazi svuda. Za široku publiku da kažemo da je Milan Petrović tokom svoje karijere sarađivao sa poznatim bendovima i muzičarima, među kojima su Delarno band, Ana Stanić, Vasil Hadžimanov, Rawhide, a Milan Petrović kvartet postoji od marta 2011. Dakle, sada će biti 4 godine. Da, da. Ko su članovi benda? Članovi benda za bubnjevima gospodin Bogdan Zdjelar, Robert Gostinčar svira bas, Lehion Nać svira saksofon i ja sviram klavijature. Milan Petrović kvartet ne svira samo u Beogradu, svirate širom Srbije, ali i u zemljama u okruženju. Tako je, mi sviramo gde god je to praktično moguće, pre svega u Srbiji. Poznati smo kao band koji je svirao od Sombora na severu do, recimo, Brusa na jugu. Tu smo imali super koncert krajem prošle godine. U Vladičinom Hanu smo bili na mainstream festivalu. Pre jedno 2 godine u istočnoj Srbiji u Boru, u zapadnoj Čačku u Užicu. Tako da, gde god je moguće, mi sviramo. Na Nišvilu? Na Nišvilu 2 puta. Obično je koncert, odnosno nastup u tim manjim mestima je događaj, ono što je poslednje, bilo mnogo lepo je Bačka Palanka gde smo prvi put svirali, Bože zdravlje, bit ćemo na leto ponovo. A od zemalja u okruženju bili smo u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Rijeci, u Ljubljani, u Sloveniji i u Austriji 2 puta i ono što je najsvežije, Rumunija od prošle godine. Čućemo vas još jednom i ovo je kraj emisije. Drago nam je da smo imali muziku uživo kao i svakog puta i pozivamo naše gledalce da nas redovno prate, pa tako i sledeći put za 2 sedmice. Hvala vam, Milane. Hvala vam. Slušamo još jednu numeru Milan Petrović kvarteta. Doviđenja.